dece između različitih nivoa obrazovanja, između osnovnih škola različitog tipa, promoviše upis učenika i socijalno osetljivih grupa u školu i promoviše primere dobre prakse. Nastavnici otkrivaju otklanjaju barijere koje učenici imaju u učenju prilagođavanjem nastavnog materijala, kreiranjem asistivne tehnologije i istraživanjem ponuda asistivne tehnologije na tržištu. Aleksandar Sredević, klasa Biljane Dabić, Ludwig van Beethoven, sonata opere 27 broj 2, Cismo, prvi stav, molim vas veliki aplauz. Thank you.
najveći aplauz za sve. Aleksandar Sredović i Biljana Davidić.